U saopštenju radnog tima zaduženog za praćenje širenja koronavirusa na teritoriji grada Čačka se navodi da su Zavod za javno zdravlje Čačak i inspekcijske službe preduzele obimne preventivne mere. Službe Doma zdravlja Čačak prelaze na vanredne uslove rada i tokom dana će se odrediti jedna lokacija kao prijemno-trijažna ambulanta za pacijente sa povišenom temperaturom i akutnim respiratornim infekcijama. U opštoj bolnici se pojačanim intenzitetom reorganizuje rad službi i razmišlja se da u tom kontekstu dežurstva na odeljenju pedijatrije u svoju integraciju preuzme Dom zdravlja. Apotekarska ustanova je dobila veće količine dezinfekcionih sredstava koje su u distribuciji. Sve inspekcijske službe postupaju i postupaće na sprovođenju mera i odluka u vanrednom stanju. Radni tim i gradonačelnik apeluju na sugrađane da se pridržavaju propisanih mera u cilju sprečavanja širenja bolesti COVID-19. Brojevi telefona na koje se mogu dobiti sve instrukcije i informacije o koronavirusu su Zavod za javno zdravlje 032 325 019 310 365, 064 863 8800 i 064 863 8802. Dom zdravlja 032 325 717 i 356 993.